وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. U Mesiji peti da Allah bude njegov pomagač je rekao detalj u vezi Suad bin Gazija radijallahu anhu i vrlo specifičan način kako je pokazao ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sam spomenuo u prošloj hudbi. Sljedeći detalji su u vezi ovoga glase Suad bin Gazija se vratio iz borbe sa Halidom bin Hišamom kao znači njegovim zarobljenikom, on ga je zarobio. Poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio da prikupi ratni plijen iz bitke Hajber. Prema nekim hadisima govore da je to bio Suad bin Amr, a ne Suad bin Gazija. Kako god, detalji ili incident koji se desio sa Suad bin Amr je sasvim drugačiji od ovoga i u historiji i historijskim knjigama znači Suad bin Gazija ovaj događaj je znači u vezi njega. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib radijallahu anhu je spomenuo ovo u knjizi u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On piše, bio je petak 17. Ramazan u drugoj hidžretskoj. Izutra su znači klanjali namaz i to su klanjali na znači jednoj poljani. Poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio i govorio je u vezi džihada. Kada je znači sunce počelo da izlazi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sa jednom strijelom počeo da reda znači muslimane za borbu. Ashab koji se zvao Suad je stajao ispred svog reda. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tom strijelom znači pokazao da treba da se on vrati u svoj red. Šta se je desilo jeste da je znači drveni dio poslanikove strijele dotakao prsa ovog ashaba. On je tada rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, Allah te je poslao sa istinom i pravdom, ali ti si mene kao ubao sa svojom strijelom i to nije znači ravnopravnost. I onda je rekao: tako mi Boga, ja tražim za ovo nadoknadu. Ashabi su bili zaprepašteni šta je Suad govorio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo sa puno ljubavi rekao: u redu Suad, ti možeš meni da ubodeš sa svojom strijelom također. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači otkrio svoju košulju sa prsa. Sa velikom ljubavlju Suad je prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poljubio ga na njegova prsa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i rekao: Suad, zašto si ti znači smislio ovaj plan? On je rekao sa drhtajućim glasom: o Allahov poslaniče, neprijatelji nam znači prilaze i nema znači ja ne znam da li ću se živ
vratiti ili da li ću poginuti. I želio sam da zadnje što uradim je da poljubim, znači, prsa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo sličan, znači, događaj, ali to je bilo pred smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači to nije se desilo u toku bitke na Bedru, već ovo se desilo pred smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, kada se smrt poslanikova sallallahu alejhi ve sellem približila, on bi sakupljao svoje ashabe i govorio bi im: ja sam također ljudsko biće kao i vi i možda sam nekome učinio nešto, znači, što nije dobro. I prije nego što se ja vratim pred Allaha dželešanuhu, ja želim da vas upitam sve. Ako sam vam učinio bilo šta, da vi to meni uzvratite na ovome, znači, svijetu, i da se ne vraćam s tim na ahiret. I toliko koliko su ashabi, znači, voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ove riječi poslanikove su jednostavno probadale njihova srca. I ashabi su, znači, plakali i bili su vrlo emocionalni i nisu ništa govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kako god jedan ashab je ustao i rekao: o Allahov poslaniče, pošto si pitao ti da li si išta uradio protiv nas, ja želim da ti kažem šta si uradio protiv mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, zaista, reci mi šta sam ja uradio tebi kao nažao ili nešto. On je rekao: o Allahov poslaniče, u jednom, znači, u jednoj borbi si redao nas da stojimo u redovima i kada si prolazio pored mene, udario si me svojim laktom. I danas ja želim kao da se u smislu osveti za to ili učini isto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi su rekli: mi smo bili počeli da vadimo svoje mačeve iz oklopa i bili smo toliko ljuti da je on to rekao. Ali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio tu prisutan, mi bi ga isjekli na komadiće. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okrenuo svoje leđa prema njemu i rekao: u redu, vrati mi isto. Taj čovjek je rekao: o Allahov poslaniče, kada si ti mene udario svojim laktom, ja nisam imao tada košulju na sebi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zadigni moju košulju i slobodno uradi isto. Taj ashab je tad digao poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem košulju i on je također plakao i drhtao mu je glas i on je poslanika sallallahu alejhi ve sellem poljubio na leđa. I rekao je: o Allahu poslaniče, kako ja, jedan, znači, nevažni čovjek, da se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem osveti. Čim sam saznao da tvoje vrijeme, znači, se privodi kraju i jednostavno da njihovo zajedno vrijeme se privodi kraju, ja sam želio da te poljubim. Želio sam da poljubim tvoje blagoslovljeno tijelo koje je Allah učinio najvišim blagoslovom. I ja sam tražio, znači, bilo koji izgovor da te po posljednji put poljubim i zbog toga mi je to naumpalo u vezi lakta, taj događaj. O Allahu poslaniče, tvoj, znači, udarac sa laktom u moja leđa, to je ništa kad mi žrtvujemo sve radi tebe. I ovo je bio samo, znači, izgovor da bi ja mogao da te po posljednji put poljubim. Ti svi ashabi koji su bili spremni da, znači, ubiju ovoga ashaba, kada su vidjeli šta se zaista desilo i kada su vidjeli koji je njegov bio, znači,
motiv. Rekli su mi smo također bili ljuti na sebe što nismo nešto tako, što nam tako nešto nije naumpalo. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže ovo je naša uputa, ovo je bio naš vođa, to jeste časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je uspostavio primjer za naš život u svakom smislu i nijedan drugi poslanik znači ne može se usporediti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Urva bin Zubeir u vezi slogana koji su ashabi koristili u toku Bedra kaže: na dan Bedra slogan muhadžira je bio O Benu Abdurrahman. Hazreć pleme je koristilo O Benu Abdullah. Aus pleme je koristilo O Benu Ubejdullah. Poslanikov bataljon je bio Hajrullah. U jednom hadisu se spominje da svačiji slogan je bio Ja Mansuru Amit, što znači ubijte ih sve. Prema još jednom hadisu, ensarijski slogan je bio Ahad. Ovo je bilo izabrano da, na primjer, po noći ili kada je velika borba, mogu znači da se identificiraju prema ovim sloganima ili prepoznaju jedni druge. A sljedeći detalji u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem uputa u vezi rata su glase: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poredao te redove, rekao je ashabima: nemojte napadati dok vam ja znači ne dajem znak. Ako se neprijatelji približe vama, onda prvo započnite bacati strijele na njih. Jer ako se bacaju strijele iz daljine, znači to je jednostavno nema nikakve koristi. Nemojte da vadite svoje mačeve ili da mašete svojim mačevima dok neprijatelji vam ne priđu blizu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tada obratio ashabima i govorio im je u vezi džihada i u vezi strpljenja. Kada ostanete strpljivi u toku teških znači trenutaka, Allah dželešanhu uklanja od vas zabrinutost i daje vam spas. Na drugom mjestu ovi detalji su zabilježeni na sljedeći način, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomolio, veličao Allaha dželešanhu i onda je rekao: ja vam dajem znači da idete prema onome što je Allah naredio, a zabranjujem ono što Allah je zabranio. Allah dželešanhu koji je najuzvišeniji i najveći je vam dao poruku istine i Allah daje sve najbolje blagoslove onima koji se drže ispravnosti. Oni koji su znači se takmiče jedni s drugima u dobru. Vi ste znači danas na stepenu, na visokom stepenu i Allah dželešanhu jedino prihvata ono što se radi da se zadobije njegovo zadovoljstvo. Budite strpljivi kada znači ste u poteškoćama. Allah dželešanhu tom strpljivošću otklanja od vas sve ono što je teško. Allah dželešanhu će vam podariti spas na ahiretu u vezi sa vašim znači strpljenjem. Allah poslanik je prisutan među vama i on vas znači skreće vam pažnju da se bojite Allaha. Da Allah dželešanhu ne sazna nešto u vezi njega što će prouzrokovati njegovo nezadovoljstvo prema vama. Gledajte prema onome i radite ono što vam je Allah u njegovoj knjizi naredio. Allah vam je pokazao znači njegove znakove, dao vam je čast. Čvrsto se držite uz Allaha da Allah bude zadovoljan sa vama. Zaista ispunite sve poteškoće u ovome znači mjestu i Allah dželešanhu će vam podariti ono što vam je obećao, to jeste njegovu milost i oprost. Njegov oprost je istina, njegove riječi su istina
njegova kazna je teška. Vi i ja smo uz Allaha koji je, znači, svemogući. Mi se držimo Allahovog puta i stavljamo znači, svo povjerenje u njega i njemu se vraćamo. Da Allah dželešanhu podari oprost svima nama. Ovo je bila detaljna verzija tog poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem govora. U toku bitke poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se neki ljudi ubijaju. Hazreti Ibni Abbas prenosi u vezi ovoga: na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio svojim ashabima i rekao: i ja sam saznao da neki iz Benu Hašima su prisutni ili morali su krenuti sa Kurešijama. Oni nisu došli zbog svog vlastitog neprijateljstva i da se bore protiv nas. Oni od vas koji sretnu bilo koga iz Benu Hašim, nemojte ih ubijati. Abul Bahteri, ako ga vidite, nemojte ga ubijati. Ili Abasa bin Abdul Mutaliba, to jeste amidžu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nemojte ih ubijati. Oni su bili primorani da idu uz Kurešije. Hazreti Ebu Huzeifa bin Utba je rekao da mi trebamo ubijati svoje amidže, braću i očeve, a da zaštitimo Abasa. Tako mi Allaha, ako sretnem Abasa, zaista ću ga ubiti svojim mačem. Prenosilac kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, on je se obratio Omeru bin Hatabu radijallahu anhu. Hazreti Omer kaže, ovo je bio prvi put kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio na ovakav način meni. Da li će amidža od poslanika biti ubijen mačem? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, dozvoli mi da ja mu odrubim glavu. To jeste Ebu Huzeifi koji je ovo rekao u vezi poslanikovog amidže i koji je pokazivao licemjerstvo. Tako mi Allaha, Ebu Huzeifa pokazuje znakove licemjera. Ebu Huzeifa poslije je govorio da non stop je se kajao za te riječi, znači, koje je rekao na taj dan. Uvijek sam se brinuo u vezi tih riječi koje sam rekao. I nadao sam se da ću postati šehid i da budem iskupljen time. I Ebu Huzeifa je, znači, bio ubijen u bici Jemama. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Zahid piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio, znači, ashabima i rekao: neki ljudi u armiji su došli, nisu svojevoljno došli da se bore protiv nas, radije oni su došli pod pritiskom tih znači poglavica i slično. Također postoje ljudi u ovoj armiji koji su došli da se bore protiv nas. Kad smo mi bili u Meki, oni su se prema nama ponašali dobro. I zbog toga mi trebamo da im se odužimo za tu dobrotu koju su nam pokazali dok smo mi bili u Meki. I ako muslimani sretnu bilo koju od tih osoba, nemojte da ih ubijate ili da im nanosite nešto loše. Prva kategorija ovih ljudi, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Abbas bin Abdul Muttalib i također je Abul Bahteri spomenut. Ovo je zato što su oni pomagali muslimanima prije. Abul Bahteri je ubijen, ali prije nego što, znači, prije njegove smrti, on je saznao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da on bude ubijen. U historiji se, znači, zabilježilo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle ovoga govora
otišao i molio se u svoj šater. I Ebu Bekr radijallahu anhu je znači bio uz njega. Sad bin Muaz i još neki ensarije su držali stražu. Hazreti Ibn Abbas prenosi na dan Bedra, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svom šatoru, rekao je: O moj Allahu, kunem se tvojim riječima i obećanjem da si ti obećao sigurnost. O gospodar moj, ako je tvoja želja da muslimani budu uništeni, onda poslije danas niko neće ostati ko će da te obožava. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu uzeo poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem ruku i rekao: ovo je dovoljno, ti si toliko se molio svom gospodaru. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svom ratnom oklopu. Izašao je iz šatora dok je učio. Prijevod tih riječi je: svi oni će uskoro da budu poraženi i okrenut će se. I ovo je čas u kojem su bili upozoreni. Čas koji je vrlo težak. Hazreti Abdullah bin Abbas dalje govori: Hazreti Omer bin Hatab mi je rekao na dan Bedra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pogledao prema nevjernicima i rekao, koji su bilo je 1000, dok je ashaba bilo 319. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo prema kibli, uzdigao svoje ruke: O Allahu, ispuni mi obećanje koje si mi dao. O Allahu, ako dozvoliš da ova grupa ljudi bude ubijena, onda niko na ovom svijetu neće ostati da te obožava. Znači, okrenuo se prema kibli i s dignutim rukama poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da moli Allah dželešanu dok mu njegov grtač nije spao s njegovih ramena. I onda je Ebu Bekr radijallahu anhu uzdigao njegov ogrtač na ramena i onda ga je zagrlio s leđa i rekao: O Allahov poslaniče, tvoje dove su ispred tvog gospodara dovoljne. On će zaista ispuniti obećanje koje ti je dao. Onda je Allah dželešanu objavio sljedeći ajet. Prijevod ajeta: kada si tražio od svog gospodara, a on ti je odgovorio sa obećanjem, ja ću te potpomoći sa 1000 meleka koji će slijediti jedan iza drugog. Allah dželešanu je pomogao poslanika sa melecima. Ovaj hadis je iz Sahih Muslim. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je napisao u vezi ovoga u njegovoj knjizi na sljedeći način. Posle ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u svoj šator i nastavio da se moli. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio uz poslanika. Sad bin Muaz i neki ensarije su držali stražu oko tog šatora. Poslije nekoliko vremena Kurešije su napali. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku plakao mnogo i molio se Allahu dželešanu govoreći, a prijevod te molitve je bio: o gospodaru moj, ispuni svoje obećanje. O moj gospodaru, ako danas ovi muslimani budu uništeni u ovoj borbi, onda niko neće ostati na ovoj zemaljskoj kugli koji će da tebe obožavaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na tako način se molio da bi nekada padao na seždu i molio se nekada bi ustajao i mantil bi mu spadao s ramena. Ebu Bekr radijallahu anhu bi dizao taj mantil na njegova ramena ponovo. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: u toku bitke često bi išao do šatora poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje bi ga vidio da moli Allah dželešanu i riječi koje je ponavljao često su bile ja haju, ja kajum.
ja haju, ja kajum, što znači o moj vječni gospodaru, o gospodaru koji daje život. Zreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo potresen situacijom ili stanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I često bi govorio: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Nemoj da brineš, Allah će zaista da ispuni njegova obećanja. Allah će zaista ispuniti njegova obećanja. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da se moli i da plače i da non stop moli dragog Allaha za spas i pobjedu tog dana. Ima perzijska izreka što je mudrija sveta osoba, sve više njegov strah je veći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači je nastavio da se moli i dovi dragom Allahu i plače. Šta je tevekal? Kompletno povjerenje u Allaha. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: večeras poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poredao ashabe u red u toku bitke na Bedru. Postavio ih je znači na određena mjesta i rekao im je kako da se bore. I onda je počeo znači da se moli. Muslim Maud radijallahu anhu kaže: on nije ostao u Medini i poslao ashabe da se bore. Došao je s njima, poredao je, rekao im kako da se bore, dao im sve znači upute i onda se molio. Znači Hazret Muslim Maud radijallahu anhu kaže: mi moramo znači prvo da damo sve od sebe, sve što je potrebno za nešto i onda da dovimo. I ovo je tevekul, znači kada mi sve upotrebimo što nam je Allah dželešanuhu dao da možemo da upotrebimo i onda molimo se Allahu dželešanuhu. Obećani Mesih alejhi selam kaže u časnom Kur'anu: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na mnogo puta dao obećanje pobjede nad nevjernicima. Ali u toku bitke na Bedru, prve znači bitke u islamu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da se mnogo moli u vezi toga. I ovo su riječi kojima se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio na taj dan. Prijevod: o gospodaru moj, ako ovi ljudi budu uništeni, kojih je samo 313, niko do sudnjeg dana neće te obožavati. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu čuo ove riječi koje je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao poslaniku: o Allahov poslaniče, zašto si ti tako... Allah dželešanu ti je dao obećanje da će ti dati pobjedu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, ovo je istina, ali također Allahu niko i ništa nije potrebno. I Allah dželešanu ne mora ispunjavati obećanja. Allah je znači sam sebi dovoljan i svi moramo znači da ovo držimo na umu. U tom periodu dok je se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio na Bedru, zaspao je i onda se brzo probudio i rekao: o Ebu Bekre, radosne vijesti, Allahova pomoć je stigla. Vidi, Džibril je došao na konju držeći znači uzde svog konja i njegove noge su pokrivene prašinom. Ovo je Sirat ibn Hišam hadis. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Bekre, raduj se, ovo je Džibril, ima žuti turban i on drži uzde svog konja između zemlje i neba. Kada je došao na zemlju, nestao je vrlo kratko, ali se ponovo pojavio i njegov
noge njegovog konja su bile prekrivene prašinom. I govorio je, pošto si molio, Allahova pomoć je stigla. Zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Zubair al-Awam na desnu stranu, Mikdad bin Amr na lijevu stranu bedra, Kejs bin Abi Sasa na drugu stranu. Cijela liderstvo armije je bilo, znači poslanik je predvodio tu armiju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na početku redova i svima je dao, znači, upute svim ashabima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nijedan od vas ne treba da kreće dok ja ne krenem. Dok je govorio dok im je pokazivao i govorio kako da koriste svoja oružja ispravno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kada neprijatelji priđu blizu, onda ispaljujte svoje strijele. Čuvajte, znači, svoje strijele što više možete. I znači ovo spominjanje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svom šatoru i molio se, to je bilo prije nego što je borba započeta. Ovo može neko da pomisli i na koji način je to zapisano, kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije borio u borbi. On je učestvovao u borbi, ali dove su bile prije borbi. I onda Allah dželešanu je poslao pomoć preko meleka. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže, na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio naš, znači, šalter i bio je najbliži neprijateljima. On se borio taj dan sa svim, znači, neprijateljima. U vezi toga kada su Kurejšije stigli na određeno, znači, borilačko mjesto na Bedru, rečeno je kada su Kurejšije stigli na Bedr, poslali su Umejra bin Vahaba da on izvidi koliko časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima ljudi u svojoj armiji. Umer se popeo, znači, na svog konja i okružio je oko muslimanske armije i rekao je Kurejšijama: u mom proračunu oni su možda malo više ili malo manje od 300. I onda je otišao ponovo da provjeri da slučajno nije propustio neke od muslimana. Umer bin Vahab se, znači, okružio i onda se vratio i rekao: ne izgleda da oni imaju neko pojačanje, pošto je podaleko otišao da izvidi da se druga armija ili bataljon ne skrivaju. Ali je rekao: o Kurejšije, ja vidim veliku, znači, nevolju koja će pasti na vas. Ja sam vidio kamile koje nose smrt na svojim leđima. Kamile iz Jesriba nose smrt. Oni nisu naoružani osim mačevima. Oni neće biti ubijeni dok bar jednog od nas ne ubiju. I on je također dao svoje mišljenje šta će se desiti u ovoj borbi. I kada je ovo čuo, Hakim bin Hazam je otišao kod Utba bin Rabija i rekao: ti si veliki vođa Kurejšija i trebaš da odvedeš, da vratiš sve Kurejšije nazad i plati tu otkupinu za Amar bin al-Hadrami. Utba je rekao: ja se slažem. Onda je on rekao: idi to reci Ebu Džehelu. Hakim bin Hizam je otišao kod Ebu Džehela da i njemu kaže da trebaju da se vrate. Utba me je poslao i rekao da će on platiti otkupinu, trebaš da vratiš Kurejšije nazad. Ebu Džehel je rekao kako je Utba vidio Muhameda, on se prepao i on je kukavica, ovo se neće desiti, tako Boga mi se ne vraćamo dok Allah ne kao izravni račun između Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i nas. Ebu Džehel je tad rekao: Utba ovo govori zato što muslimani su kao jedna mala mrva za nas i među muslimanima je njegov sin
U to vrijeme Utba je imao sina koji je bio musliman i on je rekao on sigurno ne želi da se bori protiv svog sina. Ebu Huzeifa je bio Utba sin. Kad je Utba čuo da se Ebu Džehel ismijava, tada je Utba rekao taj kukavica će, govoreći na Ebu Džehela, ubrzo da sazna ko je zaista kukavica. Hazret Mirza Bešir Ahmed Sahib je spomenuo ovo. Kada su se armije znači usporedile jedna protiv drugih, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao i na način na koji su se poredale stale armije jedna protiv drugih, Kurešije su njima se učinilo da je 2 puta veća muslimanska armija. I zbog ovoga nevjernici su bili znači iznenađeni. A muslimanima Kurešijska armija je izgledala mnogo manja i muslimani su imali veliku znači hrabrost u sebi. I Kureši su pokušali da ohrabre svoju armiju i poslali su jednog od njih da znači vidi koliki je broj muslimana i da li muslimani imaju kakvu armiju koja se krije u pozadini da im pomogne. On je to uradio i na način na koji on vidio muslimane da jednostavno se ne boje. I kada se je vratio, rekao im je, ja nisam vidio nikakvu armiju koja se krije, ali o Kurešije zaista sam vidio da u muslimanskoj armiji nisu ljudi koji znači jašu ove životinje, kamile, već zaista smrt je na njima dolazi. Zaista iz Jestreba dolazi znači kamile koje nose smrt. Kada su to Kurešili čuli, oni su zaista bili prepadnuti. Suraka je tada pobjegao. I kada su ga pokušali zaustaviti, on je rekao, ja vidim ono što vi ne vidite. I on također je zabilježio da je tada da su pokušali da znači pitaju Utbu za taj novac zbog kojeg su oni došli, zato što je Amr bin Hadrami bio ubijen i oni su govorili da bi oni trebali njegovoj porodici da plate tu krvnu naplatu i da se vrate znači s Kurešijama. I on je rekao, zauvijek će narod da pamti da si uradio dobro djelo i sačuvao ih od ovoga. Utba je također bio prestrašen i odmah je rekao, naravno, ja se slažem da to treba da uradim. I također je rekao, ovi muslimani, mi smo u rodbinskim vezama. Zar je u redu da brat na brata diže mači i sin na oca? Idi kao kod Ebu Džehela i recimo ovo Utba je otišao kod Ebu Džehela i počeo da ih znači i ljude druge da ih nagovara da se vrate i da nije u redu da se bore protiv rodbine i kao da ostave Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na miru i kao da vidi šta će se desiti. I rekao je da nije lako se boriti protiv ovih muslimana, iako kao smatrate me da sam kao prestrašen, ja vidim ljude koji su zaista spremni da kupe smrt. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Ukba iz daljine, rekao je koliko u Kurešijskoj armiji posjeduje neku čast, onda je onaj čovjek koji je na crvenoj kameli. Ako vi ljudi budu slušali njegov savjet, bit će dobro za njih. Ali kako god, kada su oni došli kod Ebu Džehela, da li je mogao očekivati da ovaj faraon svog naroda to složi se s tim? On je rekao, sad Utba vidi svoje rodbinu ispred sebe i onda je rekao, pozvao je Amira bin Hadramije. To je bio brat od Amr bin Hadramije i rekao, da li si čuo šta Utba govori?
Posebno kada smo toliko blizu da se osvetimo za tvog brata. Amir je postao ljutit i skinuo je pokidao svoju odjeću i počeo da glasno govori va amra, kao njegov brat nije osvećen. I ovo je postaklo, znači, njegovo ovo ponašanje veliku neprijateljstvo u Kurejšijama opet i onda se borba desila. Ako Bog da ostale detalje o vezi borbe ću da spomenem u और फिर उसके बाद जब जंग शुरू हुई है उसकी इंशाल्लाह बाकी तफसील जो है आइंदा बयान होगी. الحمد لله نحمده ونستعينه نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.